U drugoj polovini 19. vijeka Srbija i Crna Gora povele su ratove za oslobođenje od osmanske vlasti. Ove dvije zemlje podržale su ustanak u Hercegovini, koji nam je još poznat kao Nevesinjska puška. Cilj ustanika bio je da se ostvari ujedinjenje sa Srbijom i Crnom Gorom. Crna Gora je podržala ustanike u Hercegovini, dok je Srbija podržala ustanike u Bosni. Obje zemlje nisu bile spremne za rat, što su pokazali početni neuspjesi u sukobima sa Turcima. Međutim, ulaskom Rusije u rat stanje se znatno izmijenilo. Srbija i Crna Gora proširile su svoje teritorije, te su na Berlinskom kongresu 1878. godine stekle nezavisnost. Susjedna Bosna i Hercegovina, odlukom velikih sila, potpala je pod vlast Austro-Ugarske. U vrijeme Berlinskog kongresa Srbijom je upravljao knez Milan Obrenović, dok je na vlasti u Crnoj Gori bio knez Nikola Petrović Njegoš, nasljednik kneza Danila. U vrijeme Berlinskog kongresa na vlasti u Crnoj Gori bio je knez Nikola Petrović Njegoš. Crna Gora je dobila proširenje i nezavisnost. Obnovljen je rad političkih partija. Stranka pravaša bila je uz kneza, dok su klubaši bili protiv kneza Nikole. On je ukinuo senat, uspostavljen u vrijeme Njegoša, a osnovao je nove državne organe. Osnovani su državni savjet, sud i ministarstva. Međutim, parlamentarni život Crne Gore bio je samo prividan jer je na čelu svih državnih organa bio Nikolin rođak Božo Petrović. Nikola se oženio kneginjom Milenom Vukotić sa kojom je imao 12 djece. Imali su 9 kćerki. Najstariju kćerku Zorku udali su za srpskog kralja Petra I. Karađorđevića. Udavali su kćerke za uticajne evropske vladare i kneževe, te su tako stekli naklonost evropskih zemalja i izbjegli mogućnost nekog budućeg rata. Nikolu su zvali tast ili punac Evrope. I pored porodičnih veza, Karađorđevići i Petrovići nisu bili u dobrim odnosima. Srbi su sanjali oslobođenje i ujedinjenje u jednu državu, a bilo bi pitanje koja porodica bi vladala tom budućom državom. S tim u vezi bila je i bombaška afera kada su studenti iz Beograda donijeli bombe na Cetinje. Nikola je okrivio Srbiju da priprema atentat na njega. Međutim, Srbija i Crna Gora bile su složne tokom kriza kao što su Balkanski ratovi i Prvi svjetski rat. Stvaranje države u Crnoj Gori teklo je pod dinastijom Petrović-Njegoš. Ova porodica vladala je Crnom Gorom od kraja 17. vijeka, pa sve do kraja Prvog svjetskog rata 1918. godine. Za to vrijeme Crna Gora se razgraničila sa Austrijom, Hercegovinom i Turskom, izgrađeni su državni organi, doneseni su zakoni, a najveći problem bilo je suzbijanje plemenske samovolje i krvne osvete. Godine 1905. knez Nikola Petrović Njegoš donosi Ustav Crne Gore, koji je napisan po uzoru na namjesnički ustav Srbije. 5 godina kasnije Nikola se proglasio za kralja Crne Gore, čime je počeo treći period u istoriji Crne Gore u novom vijeku. Da bi lakše proučavali istoriju Crne Gore u novom vijeku, istoričari su napravili podjelu na doba vladika, doba kneževine i doba kraljevine. Krunisanjem za kralja porastao je međunarodni ugled Nikole Petrovića i Crne Gore. U ovom periodu Crna Gora privredno je napredovala. Izgrađene su pruge, putevi, fabrike i telegrafske linije, te su prerađivali vunu i duvan. Crna Gora je kovala vlastiti novac koji se zvao perper. Cetinje je imalo svoju bogosloviju, artiljerijsku školu i djevojački institut. Otvoreni su muzej i biblioteka. Izlazio je list Glas Crnogorca.